Nakon što na posljednje dvije redovne sjednice Skupštine Unsko-sanskog kantona dnevni red nije dobio potrebnu većinu, dakle nisu se razmatrali najprije nacrt budžeta za 2020. godinu, a potom i odluka o privremenom finansiranju Unsko-sanskog kantona za period januar-mart 2020. godine. Na današnjoj vanrednoj sjednici Skupštine Unsko-sanskog kantona usvojena je odluka o privremenom finansiranju kantona za period januar mart 2020. godine. Skupštinski zastupnici su usvojili i prijedlog odluke o privremenom finansiranju Zavoda zdravstvenog osiguranja za isti period. Također usvojena je i visina premije za 2020. godinu. Ona će kao i prethodnih godina iznositi 20 konvertibilnih maraka. Također Skupština Unsko-sanskog kantona je usvojila i zaključak da penzioneri sa najmanjom penzijom premiju plaćaju u visini od 5 konvertibilnih maraka. Način na koji će se to izvesti će u narednih 30 dana zajednički dogovoriti vlada Unsko-sanskog kantona i Zavod zdravstvenog osiguranja Unsko-sanskog kantona. U nastavku ove vanredne sjednice očekuje se rasprava o informaciji o zapošljavanju i kantonalnim organima uprave i upravnim organizacijama, javnim ustanovama i preduzećima čiji je osnivač Unsko-sanski kanton za 2019. godinu. Naime, zastupnici opozicije imaju informacije da je u 2019. godini na teret budžeta zaposleno oko 750 novih radnika. Ova je tačka, zbog ove tačke koja se nije našla na prethodnoj sjednici, redovnoj sjednici Skupštine, dnevni red nije ni dobio potrebnu većinu. Dakle, pred nama je trebala bi biti zanimljiva rasprava, a o svemu više u našim narednim informativnim emisijama. Za ovo javljanje toliko. Studio.